Ja sutra idem u čovječe, nećemo se družiti i volite. Ćao, krevetino. Nije, ona je lijepa. Ova? Ne, oma tamo. Tata. Šta? Ovo li to mama krava, tamo tata. A nije tata, ona je krava tamo. Šta ima još da namirimo? Možda ovce. I još? Pa možemo i cuke. I još? Pa možemo ih i nahraniti. A imaju gore neke koke, znaš? One koke i Joey dati malo hrani. Ja, dobro. Kako kaže ovca?